الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, jedan od braća je predložio, kaže, da malo zamijenimo tematiku. Da malo govorimo, kaže, o normama ponašanja i o hlaku i poboljšanju, znači stanja kako pojedinica, porodice, društva i tako dalje. Jer kao ovo je malo poteško možda da shvatiti i tako dalje. Pa ćemo, inša Allah, onaj, o tome govoriti nakon ove tematike, jer završimo. Međutim, nemojte misliti da je naučite ahlak ili norme ponašanja i sve to kroz ajete, kroz hadite, kroz praksu ashaba i njihove govore. A i to mora se naučiti. Je li tako? A kad se nauči, mora se opet šta? Sprovesti. Opet bez znanja ne možeš maknuti. Je li tako? Stoga nemojte misliti da o ahlaku se može nešto naučiti bez znanja. Jel? Ili da praktikuješ, da postaneš od onih koji su saburljivi i trpe ili imaju poteškoća u svom životu da nešto sprovedu od ahlaka, a da to ne bude zbog znanja i zbog praksije. Ne možeš postići to. Dobro. Da li neko od vas može nam u kratkim crtama reći šta smo prošle sedmice radili, jer ovdje ima braće koji nisu bili prošli puta puno. U kratkim crtama da nam ponovi o čemu smo govorili prošle sedmice. Na ima li ko? Govorili o znanju. Jel'e? Šta mi se dođeš na fiziku sad, neko imali ste predmet fizike i nasljednik kaže, pitam posljednju lekciju, a 7 dana ste imali za ponavljati. Svi jedinice. Sjeća li se ko bar nečega? Makar jednog rivajeta, ajeta, u prevodu, u tumačenju, kako smo ga protumačili, kako smo otpočeli drs. تذكر أنت كم شيء مروا على أسي سيئتشاتي سي počeli smo predavanje prošlo, morat ćemo malo ukratko samo da ga ponovimo zbog ovih koji su došli. Počeli smo prošli puta sa jednim od islamskih učenjaka koji se zvao, znao ko? Zuhejr ibn Harb. Jel tako? En-Nesai, Ebu Haytheme. Jel tako? 310 je bilo. Nije. 300. Ne? Ma kak? Jer je umro. Pa smo rekli, je li to ovaj Nesai koji je autor Sunena ili nije? Pa smo jedno ustanovili šta? Jedni su rekli jes, jedni su rekli nije i tako dalje. Pa smo rekli ovaj Ebu Haytheme, ovaj Zuhejr ibn Harb umro koje godine? 234. Imam Nesai, autor Sunena, je umro koje? 302. I 303. Pa sam isto ovo popravio, rekao sam 303. Dajem 20 maraka. Tako mi Allah azza wa jalla. Onome ko bude znao kako se je zvao imam Nesai, autor Sunena. Ja mislim da ima prijevod jedan dio ovdje negdje. Kako se zove imam Nesai? Puno ime i prezime. 303. je preselio. 20 maraka. Dvadeset
20 maraka za onoga koji dođe i kaže kako se zove Imam Nesai. Sad. Subhanallah ilavim. Kud ćemo dalje onda baći? Imam Nesai se smatra i njegov sunan je od, među najvjerodostojnijim knjigama kod ehli sunata val džamata po pitanju hadijske nauke, haditha koji se nalazi. Glavna osnova kod nas je Kur'an, a zatim nakon njegov ma sunnet. Jel' tako? Kažu mnogi, mi smo na Kur'anu i sunnetu. Pa ne znam autore sunina. Znam sigurno da mnogi od nas ne znamo kako se zvao Imam Buhari, kako se zvao Imam Muslim, kako se zvao otac i mama Buharije. 50 maraka daje. Otac mama Buharije, kako se zvao. Puno ime, prezme. I ko navodi njegovu biografiju, je li bio povjer ili nije. Imamo Tirmidhi, kako se zvao. Ibn Mađe, Ebu Dawud. I kud dalje da govori? Mojde, mi se borimo sa Dajvidom, ti na nas svojiš. Dobro. Ebu Hajfem ovaj, rekli smo da je bio učitelj imama Buharije, imama Muslima, Ebu Dawuda i Ibn Mađe. Od njega imam Muslim u svome sahihu bilježi preko koliko, preko 1000 haditha, kako kaže Ibn Hajar u svome delu Tehdibu, Tehdibu i u Takribu. Preko 1000 haditha ima Muslim, njegov učenik prenosi u svome sahihu, bez koji mi ne možemo maknuti, što bi rekli mi. A ne znamo njegove biografije, naprotiv, ne znamo oni koji su studirali vani, ne znaju za njega nikako. Zuhair ibn Harb, Ebu Haytheme, An-Nesai. Od njega bilježi Bukhari, svome sahiju Muslim, da Ebu Dawud, Tirmidhi, ibn Banđe i Nesai, svi bilježe, svi šestorica. On je napisao jedno djelo, rekli smo, zvali se kako? El, ilmu. Napisao je to djelo. I prvi rivajet koji on gore naveo, i rekli smo Ilana s toga rivajeta, i analizirali smo njegov vjerodostojnost, rekli smo da se nalazi u njemu Ebu Ubejde, ibn Abdillah ibn Mas'ud, sin Abdullah ibn Mas'uda. I rekli smo da postoji polemika kod islamskih učenjaka i rasprava da li on zapamtio išta svoga oca ili nije. Pa ko kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, da po većinskom stavu islamskoj učenjaku hadijskoj nauke nije mogao što da zapamti svoga oca, a on ovaj rivajet bilježi od svoga babe, Abdullah ibn Suda, čunog ashaba. Vidite, braćo, koliko ja spominjam Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, jel tako? Ibn Hajar, jel tako? Jedan tamo kaže, on mrzi, kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, kaže zato što bija šarija. Naudhu billah, braćo. Su učenjaci od kojih se insano koristi, a nema nikoga bez minusa. Bez prigovora nema niko. Maši. Da li se sjeća neko od vas šta je rekao Abdullah ibn Mas'ud? U tome rivajetu. Ugdu alimen, ev muta'allima. ولا تغدو بين ذلك. Postani ili budi učen ili onaj koji traži znanje. Sjećate se da smo o tom govorili. Ili jedno ili drugo. I nemoj da budeš nešto mimo toga. Ili jedno ili drugo. Pa smo rekli, ako se sjećate, naređenje ovdje dolazi od njega. Kaže, budi ili učen, da postaneš od onih koji su učeni, koji su stekli znanje, ili od onih koji traže i zapisuju znanje. I uče je to znanje. Pa su islamski učenjaci prokomentarisali taj njegov govor, pa kažu između ostaloga, da li onaj učenjak da postaneš zato da dobiješ lijepo mjesto u društvu, zato da dobiješ posao, zato da te ljudi poštuju i daju ti, ukazuju ti poštovanje, ko što danas političarima ukazuju, a učenim ljudima da mogu zatvor bi stavili.
Danas kad vidite političara, makar da je najniži u nekoj stranci, svi trče da se sad rukuju. A kad vide hafiza Allahove knjige ili onoga koji poznaje 1000 ili 2000 ili 3000 haditha, ne bendate nikom. Prije nije bilo ovoga. Sjećate se, braćo, čini mi se sam govorio, zapamtio sam jedno svojih šehova kada kaže, sjećam se, kaže, kada sam bio mali. Kada bi kažu naše selo, došao neko koji je završio Azhar. A? Tada, nije bio Azhar kod danas. Danas, koliko hoćete imati iz islamske zajednice, završili Azhar. Ja sam bio na Azhar. I znam kako je završavali. Sa njima sam se družio. A? Pa kaže, kada bi neko došao u naše selo, kaže, narod bi se tiskao da ga vidimo, da ga neko, kaže, unuku poljubi. Pa je kad došlo vrijeme, pa sam ja završio Azhar. I on je završio Azhar. Ali kaže, niko da me dočeka. Nego si postao čak omražen kod ljudi. Ali ovo zašto? Vidjet ćemo kroz naša družina zašto. Jer su ljudi, ili koji su završili, ili koji imaju znanje, ostavili dijelo od onoga što su naučili. Stoga kažu oni, ne, naprotiv, kaže između ostalih učenjaka, a ako bude insanu to prioritet, da kaže, da stekne znanje da bi dobio, da li dunjalučku neku korist, da li poziciju, ugled u društvu, fel džehlu afdalu leh, pa kažu da je neznanje, kaže, bolje za njega. Da bude neznalica, bolje mu je, nego da zamijeni svoj cilj zbog koje uči. Pa smo naveli ajet, kako, ako se sjećate, šta je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadihi sabili, ed'u ila Allahi, ala basiratin, ana wa man ittaba'ni. Kaže, reci Muhammede, ovo je moj put i ja njemu pozivam. Kome pozivaš? Putu na kojem je kročio i hodao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne nikod učenjaka. Mi ne dajemo nikome, braćo, prednost nad kom, nad Allahom poslanikom. Tako su nas učili. Tako su nas učili. Nikome prednost se ne daje nad Allahom poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, od ljudi. Nikome. Ovo je moj put, ja, kaže, njemu pozivam. Ala basiretin, sa jasnim dokazima, sa jasnim stvarima. Nema kod mene rekla, kazala. Nema filozofije, što kaže naš narod. Jasno. Reku, ostavi li uradi. Naređenje ti je došlo, moraš se pokoriti. Ene, wa mani taba'ni ja. I oni koji me, kaže, budu slijedili. To me pozivam ja, kaže Allah poslana sa sveme. I oni koji će doći za mene i koji budu mene slijedili. Pa kažu islamski učenjaci u komentarisanju ovoga, ja i oni koji me budu slijedili, kaže, oni koji ga budu slijedili na tome putu jesu ko? Učenjaci. Ali koji učenjaci? Oni koji pozivaju menheđu i stazi na kojoj je on bio. Isto onako. I na čem su ashabi naslijedili taj miraz. Isto onako. Bez ikakih promjena. Svaka promjena sve si dalje od toga. Svaka promjena sve si dalje od toga. A provalija, skoro se otišao. I naveli smo tamo, sjećate se hadith, pa smo rekli, bliže imamo termin, u kojem ima polemike, je li vjerodostojan, nije vjerodostojan, zbog više puta, neki su gocioni koji Hasan i Rajrihi, najniža stepenica, to je hadith, zna, sjeća se ko? Et dunja mel'una. Dunjaluk je, kaže, šta? Proklir. Ništa ne vrijedi. I sve, kaže, prokleto ma aleha, sve što je na dunjaluku. Mel'unun ma'alejha. Aufija. Sve je, kaže, na njoj prokleto. Illa zikra Allahi. Osim, kaže, spominjanja Allaha dželešanu. I onome što vodi kao dobročinstvo i da budeš učen i onome da se stalno podučava, stalno uči. Mimo toga, kako kaže Abdul onaj, Mubarek Furi, komentar na Tirmidhin Sunen, sve što je mimo ovoga,
spominjanje Allaha Đelešanuhu, onoga što on voli da se radi od dobrih dijela i da postaneš učenje, tražiš znanje, sve nema svoje vrijednosti, to je mezmum, pokuđeno, nepoželjno. Samo ovo je pohvaljeno. Ejna. I naveli smo ovo sve u kratkim crtama, rivajet koji bilježi, između ostalog, Ebu Hajfema ovaj, i to je drugi rivajet u njegovom dijelu, od Auna ibn Abdillaha koji kaže, rekao sam Omeru ibn Abdelazizu, juqal, en istata'at an tekuna alima, fekuna alima, fejlem testata'a, fekun muta'allima, fejlem tekun muta'allima, fahibhum. Kaže, ako ikako maš, kaže se, on kaže, ovo Omer ibn Abdelazizu, varivajte potpuno jer dostan, kaže se, ako možeš da postaneš učen insan, pa postani. Nauči. Ako ne možeš, budi od onih koji trude se i traži znanje. 10 godina, 10, 15, 15, 20, 20, do kabura. Pa kaže, ako ne možeš biti ili postati od onih, da budeš od onih koji traže znanje, fahibhum, pa kaže, onda voli takve dvije skupine. Voli ono koji je učen, i voli onoga koji traži znanje. I nemoj slučajno da ih mrziš. Nemoj slučajno da budeš od onih koji će da mrzi te dvije grupe. Pa je onda rekao Omer, kaj to čuo, subhanallah, lekad dja'ala Allahu lehu mahoređa. Kaže, subhanallah, pa Allah je, kaže, našao za ovu insana i ovu grupu ljudi, šta? Izlaz. Ne mereš biti učen. Nisi od onih koji traže znanje, nisi od onih. Ne voliš učenjake, jer insan ne može voliti koga on hoće da mora da voli. To je od srca do srca. Ne možeš voliti učenog insana nekog. Ali ga šta ne smiješ? Ne smiješ ga mrziti. Ako ga budeš zamrzio, nema za tebe mahređa. Nema za tebe izlaz. Jedan za mene kaže, koji radi u islamskoj zajednici, na kraju krajeva, kaže, Muđesim, kaže, to je, kaže onaj, Muđesime, znate ko su Muđesime? Može li ko pojasniti? To je grupa ona koja, to su sekta u islamu, koji su Allahu Đelešanuhu dali lik njegovih stvorenja. I oni su kod Selefa, u knjigama Selefa, šta pokuđeni, skroz kritikovali. I ostali su, i otišli su u dalaletu, zabludi, kufar i nevjerstvo. Jer su dali Allahu Đelešanuhu tijelo. Da on ima tijelo. Međutim, Selef, braćo moja draga, šta mislite kakav je stav Selefa po ovom pitanju? Ha? Da li Allah ima tijelo? Maturidije, Eš'arije, negiraju sve ove stvari. Ne mreš ga opisat. S onim njihovim filozofskim stavovima i tematikama. Međutim, kod ehli sunnata vel džamaata, kod selefu salih, niti se negira, niti se potvrđuje. Zašto? Šta mislite zašto? Da. Je nam došao dokaz koji nam govori da on ima tijelo? Jedan dokaz iz Kur'ana i sunnata? Nema. Ima li jedan da kaže da nema tijelo? Ne. Mi stajemo. Lejse ke mislihi šej, wa huwa samiul basir. Ništa njemu nalik nije od njegovih stvorenja. A ima sluh, ima vid. Kakav je, ne znamo. U to ne ulazimo. Nigdje nemamo dokaza ima li tijela ili nema tijela. I mi kažemo, mi stajemo i niti upuštamo se u tome selu i gotovo. Vujuhun jevme idhin nadira ila rabbiha nadira. Toga dana će, kaže, lica biti ozarena, osvjetljena, gledajući u svoga gospodara. Ovo je kur'anski govor. Kojeg dana? Na sudnjem danu. Jom al-qiyame. Tada će ljudska lica biti šta? Puna svjetlosti, ozarena. Zbog čega? Svi će peđekivati izgledanja u svoga gospodara. Zašto? Tada će gledati svoga gospodara. U kakvom liku? Ne znam.
Ne znamo. Ali da li ima Allah Đelešanu ruku? On kaže za sebe da ima ruku. I o tome smo, braćo, govorili koliko. Da li ima vid, ima. Da li oko ima, između ostalo. Da li ima dvije ruke? Kroz kuranske tekstove. Ovo je govor selefa svi. Kad smo već ovdje. Wallahi, braćo, jednici. Jednici. Kada je meni rekao da sam ja muđesim, kaže, ovaj mu rekao tako i tako za Ibnul Qajim, kaže, Ibnul Qajim je muđesim. Ibnul Qajim al-Dževzi. Braćo, Ibnul Qajim al-Dževzi je jedan od učenjaka čija djela čitaju sve kategorije islamskih struja koje danas postoji i koje su bile kroz istoriju. Njegova djela čitaju Šafije, Hanefije, Hanbelije, Malikije, Sufije, svi. Ali Ibnul Qajim al-Dževzi ih je poderao. Koga? Sve one koji nisu na akidi selefa bili. Sve oni koji kažu nema na nebesima gore ništa, Allah nije iznad arša, Allah nije ruka njegova, to je njegova snaga. Sve ih je skroz, šta? Smrvio. Smrvio. Skroz, naskroz. U nekoliko svojih dijela. Sa takim jakim dokazima da nikad se oporaviti ne mogu. Pa zato kažete muđesim. Ne želimo. I Buhari su rekli, između ostaloga, vidite kasnije šta su rekli za Buhari. Napisao između ostalog svoje djelo, kaže, ištimao džujošen islamija. Pijan je li skup islamske vojske u borbi protiv onih koji negiraju svojstva Allaha, Đelešanu i Džehmija. A maturidije i ješari imaju dobre korijene od Džehmija. Neka ćemo, mar suzite samo da vidite kako se sve to vuče. To je džahimizam je taj prisutan danas u 80% krugova koje vode islam danas u svijetu. 80%, od 70 do 80 ovako, otprilike. Azhar, Ešarije ga vode. Pakistanu, sve islamske zajednice Pakistana, Afganistana, Tadžikistana, Turske, Bosne, Makedonije, koji vodi? Maturidije. U Tunisu, u Alžiru, mislite da su na vladajućim krugama u toj muslim, islamskim strujama ovakvi poput mene ili bolji od mene 10 puta i više i 100 puta? Jok, sanjat kako da te spravi i da te tamo stave da nikad ne izađeš. A na mjesto postave koga? Njihovog čovjeka. Udbaša. Znate li, braćo, da u Egiptu muftija zemlje ne može biti ako nije bio član stranke predsjednika? Ne mereš. Ko u nas bivša udba? Ne bi trebio, nema ako nisi bio član udbi. Ili da budeš nešto. Da nisi udbi. Jok. Komunističkoj partiji. Jok. Tako i svim zemljama. Između ostalog u Egiptu ne mereš biti Šejhu Lazara, da postaneš Šejhu Lazara, da budeš recimo muftija, da nisi član njihove partije. Moraš biti odan, lojalan, da radiš za mene i onda možeš proći. On je ovdje, braćo, sabrao biografije i govore najvećih islamskih autoriteta do njegovog doba. U raznim disciplinama islamskih znanosti. Od haditha, fiqha, tefsira, akide, usulu fiqha i ostalo. Koji su rekli šta? Allah je na nebesima. Allah je iznad arša. Među njima su najveći učenjaci haditha, što svi sad ovi koji negiraju sve to, moraju čitati i izučavati. Ja kada bi znao da mi je jedno od najvećih dijela hadithku napisao Džehmija ili Maturidija o Korjeli, ne bi ga čitao, ne bi ga pamtio. Ali koje je poniženje? Da ti tvrdiš za nekoga da je mušebbi ili da je onaj muđesim, a čitaš njihova djela i moraš da pa je nema bolji, najbolja. Pa između ostalog nabili biografiju koga ovde? Imama Buharije. Imam Buharije, ono što kaže mama ja, to je govor mama Buharije, braću. Samo još bolje, još jači. Po ovom pitanju. Mama Muslima, mama Termizije. Mama Darekutnija. Mama Darimija. Imam Darimi napisao djelo, zove se Redu ala Džehmije. Kad se, braćo, spomene Džehmije, to dobro znajte. To je isto kad se kaže Redu ala Maturidije.
Ili redu ala eša'a. Samo što je drugačije malo upakovano. Naprotiv, Muqaym al-Jawzi u jednom od svojih djela kaže da su oni koji tevile i tumače ili onaj preneseno tumače Allahova svojstva gori od onih koji ih negiraju. Džahmije ih negiraju skroz. Ovi što ih tevile kaže još su gori. Doćemo sa tim tekstom, inšallah. Još gori. Ujedinili su se, braćo moja draga, odo su mi daleko. Definicija imana kod Džehmija i kod Maturidija i Ašarija je jedan kroz jedan. Iman se, kaže, sastoji samo iz čega? Iz potvrde srca i govore, gotovo. Zato kaže kod nas narod, šta kaže kod nas ovdje? Hođe i naučile. Iman ti je u srcu. Posti djela, prvo, kraj. Pa je Ibn Qayyim al-Jawzi napisao, braći, među ostaloga, donijeća mi i to na 166. strani svoga djela, takozvana Metnu Nunije, kairska štampa. Tamo stihove je napisao gotovo na 400 stranica i više. Sve u stihovima. Akidu ehli sunnata wal džamata. I onda govori o irđa'u, šta je to irđa, murđizam. Između ostaloga kaže, to je kada samo kaže, rekneš i gotovo bivaš musliman, vjernik potpunog imana. I onda kaže, psuj vjerovjesnike, proklinji ih, radi šta hoćeš, radi ovo, radi ono, samo reci la ilaha illallah potpunosti, priznaj poslanstvo poslanika, ti si vjernik. Bez obzira, sluši kavu, baci musaf u smeće, kako on navodi. Samo priznaj da je Allah jedan ko biva je gospodar i da Allah poslanik postane od njega. Nije problem. Koji nema kufra. Koji nema djela, djela ne ulaze u iman. Moraš da ne klanjaš dok si živ, samo reci la ilaha illallah jednom u životu, tebi se klanja dženaza, u čefine ti se stavlja, nosi te na kabur, ukopaju to unutra i gotovo. Zar ne ukopaju najlošije političare, najgore? Zar nije onaj opsovao što je opsovao skoro? Šta je opsovao? Političar bosanski. Na dženazi bile hiljade. Pjano. Bivalo. Jel bio? Yes. Evo čovjek. Umro. Svi mu dolaze. Nije problem. Znaš to, nije mdira. Jesi ti ko bio musliman, ti si naš, ti gotovo. Pa ste, braćo moja draga. Skrenuli smo s teme, ali neće vam štetiti, inša Allah. Ja sam jednog profesora i šeha, kod njega sam učio, učio sam kod njega usulu fiqh. I učio sam kod njega fiqh l-akhlaq. Usulu fiqh sam učio kod njega skraćena verzija od Zajdanija. Abdul Karim Zajdani, irački učenjak po pitanju usula. Skraćena verzija. I učio sam fiqh l-akhlaq od Mustafa al-Adavija. Ona mi je to predao. Znate šta nam je govorio stalno? Kaže, knjiga je oružje onoga ko znanje traži. Knjiga. Bez knjige je onaj koji traži znanje, ne može da makne. Bez knjige ne možeš maknuti. Ovo ko bude shvatio od onih koji traže znanje, od studenata i onih koji sada, koji dobiju informaciju, bez knjige maknuti ne možeš. Ali bela ima koju knjigu da kupiš. Šta ćeš donijeti kući? Da nećeš donijeti kući pa sam otići u zabludu. Ja sam znao, braćo moja draga, po Ozorovim starim bibliotekama, dan prevestu do traženu knjiga. Dan. Ali nije džaba. Nije džaba. Vidite ovu knjižicu. Ona malehna. Jel jes malehna? Vidite koliko malehna. Ovo je unikat, braćo. Ovo je izveđeno iz rukopisa. Napisao u Bekri ibn Šejbe. Gledajte ovo. Evo, Bekri ibn Šejbe. Čuveni muhaddis. Vidite. Vidite, rukopis. Izveđeno iz rukopisa. Zove se Kitabul Imani. Vidite kolika je knjiga. Da mi dadneš 500 eura ne bi ti je dao. 500 eura sad da mi neko dad ne bi dao. Ja. Možda se ima u arapskom svijetu, možda nema, ja ne znam. Trenutno sto, ali ja sad je ne bi dao. Ja sam je donio dozdu. Zbog čega mi znači? Nalaze se ovdje rivajeti koje nećeš naći na drugim mjestima. Ovo je napisao Ebu Bekr ibn Abi Šejbe.
Autor čuvenog, čuli ste od mene koliko puta, koga? Musannefa. Kod mene njegov Musannef ima 26 tomova. Ovo je bio kompjuter koji umet, nema da ga, malo ih je bilo. Učitelj imama Buharije, imama Muslima, imama Ahmeda, Ebu Dauda i ostalije. 250 i 235 je preselio. 256 je preselio ko? Ko je preselio 256? Najveći ima umet u hadisu. Buhari. 235. njegov učitelj Ibn Abi Šejbe. Ha? Kitab ul-Iman, knjiga o imanu, samo o imanu govori, braću. Samo o imanu. Ništa drugo ne zanima. Sa rivajetima, prenesenim od Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, od ashaba. To ovako imaš. Ovo je kolac maturidijama. I ješarima i ostalima. Ja sam vam rekao, nemaju ni jedne knjige sa lancima prenosilaca koja opisuje njihovu ašarijsku ili maturidijsku akidu. Ni jedne. A mi, sljedeći puta, kad budemo govorili o ovom tematici, donijet ću vam ja sve knjige sa lancima prenosilaca u akidu. Jedan rekao, isti ovaj kaže, on čita, kaže, knjige Muhammeda ibn Abdul Vehaba. Ja nikad ni jedne knjige od Muhammeda ibn Abdul Vehaba pročito nisam. Mi te planiram pročitati. Nic sam komentarisao. Nikad. Pa kad mi ovaj rekao, pa kaže, jer sam ovo i njemu govorio, pa kaže, pa on je čitao te knjige, kaže, on nikad nije to ni pročitao. Pa onda rekao, kaže, pa ja imam, kaže, samo se, kaže, vraća na šerhu i'tiqad ehli sunnet vel džemaat od Larkaija. Kaže, samo to. A sljedeći puta, inša Allah, ili kad budemo o tome govorili, ja ću vam donijeti sva djela na tu tematiku. Sa lancima prenosilaca u kojima se spominja akida ili sunnata ili džemata. Ajna. Nejse, Kitab ul-Iman napisao Ibn Abi Šejbe. Njega ne voli oni. Maturidije njega ne voli. Hanefije njega ne voli. Znate zašto? Između ostalog. On je u svojem Musannefu napisao poglavlje posebno. Ovo nije tajna. Ja vam ništa nemam. To je tako se nalazi u knjigama. Napisao posebno poglavlje tamo i naslovio ga. Evo, svaki oni imaju kompjutere. Ovaj što je to stalno visi, kaže, na kompjuteru na Mektebe Šamila, ima Mektebu Šamila, vi to ne znate, to mi je šejh. Meni je, alhamdulillah, knjige, nakon onoga što sam učio i proveo tamo sa učenim ljudima. Ha, ne vole ga zašto? Zato što je naslovio u svome tome, Musannefu posebno pogleda, kaže, a redu ala Ebi Hanife. Evo, sad nek ukucaj na kompjuter. Ili nek ukucaj na onaj tamo, kako se zove, Google, odmah čim. Redu ala Ebi Hanife. I unutra je sastavio 125 haditha, navede hadith, a zatim kaže, a suprotno kaže Ebu Hanife. Pa navede šta kaže. Hadith, pa suprotno kaže, zato ga ne vole. Ne mogu ga smislit. A ne vole ga ni zbog ovoga. Ovoga njegovog kratkog, dragocinog djela. Gdje on tvrdi da se iman sastoji od čega? Od potvrde srca, jezika, izgovora i djela. Bez djela ne možeš biti vjernik nikako. Pa između ostaloga tamo kad on navodi važnosti namaza, navodi jedan od rivajeta koji je potpuno vjerodostojan, kaže šeha Albani, ovo je tahrik šeha Albanija, kaže vjerodostojan po uvjetima Buharije i Muslima, da je Omer radijallahu anhu kad je bio izboden na sabah namazu, koga je ubio? Ebu Lu'lu Šuđa, tako zvani, kako oni kažu, Rafidija, Perzijanac. Kad su ga donijeli kući, ulazi kod njega Abdullah ibn Omer. Ulazi kod njega ibn Omer, njegov sin, ulazi kod njega ibn Abbas, ulazi kod njega ashabi. Ovaj riba dolazi preko ibn Abbas, kaže, između ostaloga, pito je, kaže, namaz, jeste klani, kaže, innehu la hafdal li ahadin fil islami. Allah salah. Kaže, nema niko mjesta u islamu ko bude ostavio namaz, ko ga bude zanemario. Nema taj mjesto u islamu. Ovo je rivajet sa vjerodostojnim lancem prenosilaca koji bilježi Ibn Abi Šejbe u svom djelu El Iman. A vidite sad ovo. Ovo je jedna verzija. Ovo je drugi djelo. Napisao Imam Mebazi. Muhammed ibn Nasr. Ta'zimu qadri salah. Jedno od najboljih i najvažnijih djela. Veselio od 294. godine po Hidžri. Jedno od najboljih. Samo govori o namazu. Čitao djelo namazu. Sa lancima prenosila se opet. 230 rivajet ovdje, kod mene, između ostaloga, kaže onaj, da je rekao je, kaže Omer, kad je bio izboden, kaže, la islam eli me lem yusalli, nema islama onaj koji ne klanja. Nema islama onaj koji ne klanja.
Postavio si najdragocenije djelo. Ljudi sagradili medhebu akidi, izbaci nam djela iz imana, ljudi moji. I mene hoće da utjera u zemlju u rupu, a hoće da kaže mi smo na istini. Imate jedno djelo sada u... Sad će mi naprijed ići. Inšallah, samo ovo završim. Imate jedno djelo koje govori o kritiki pro... onaj slabih prenosilaca. Du'afaul kebir napisao ga Hafid al-Uqayli. Svaki muhaddith bez ovoga ne mre maknut. Maknut ne može bez ovoga. Mora da mu se korice izlizaju, da se ne zna kako se knjiga zove. Svako ko se bavi hadithskom naukom, u Bosni ako ima ili vani, bez ovoga djela maknut ne može. Jer su ovdje skrpljeni sve slabi prenosioci. Ovo je jedno djelo. Ima drugo djelo, El Kamilu fi du'afa'i ar-rijali od Ibn Adija. I bez njega ne može maknuti. Ono ima kod mene 7 tomova. Ovo ima 4 tome. Meš baš mi maknuti. A oba dva djela su biografije njihovih mama i učenjaka. Da te glava zaboli. Navodi on u biografiji Jakuba ibn Ibrahima. Ebu Jusuf el-Kadija. Ko je ovo? Yes. Jakub ibn Ibrahim. El-Kadi. Ebu Jusuf. Sa potpuno vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ovaj lanac sam ja, braćo moja, gledajte ga. Ovo je znači 4. tom, 441. strana. Svi nek se vrate na ovo, neka gledaju. Neka ih čitavaju. Neki hoći boli. Između ostaloga, kaže on, haddethena, Džafer ibn Muhammed Filijabi, potpuno povjerljiv prenosilac. Kal haddethena Ishak ibn Rahvej. Obavijestio nas je, kaže, Ishak ibn Rahvej, ima Rahvej. Potpuno povjerljiv. Kal sami'tu Jahj ibn Adem. Čuo sam, kaže, Jahj ibn Adema. O Jahj ibn Adem se ne pita. Ovako, ne pita se za njega. Kaže, došao je Ebu Jusuf kod Šarik, Kadija, u Kufi. Došao je kao svjedok, da nešto svjedoči. Pa je kao Šarik šta uradio? Odbio njegovo svjedočenje. Ne možeš kome ne svjedočiti. Fakultu lehu, redete šehadete mi Jusuf. Kaže, zar ti kaže, ti, kaže, onaj, odbacio svjedočenje mu Jusufa, hej! Tako velikog učenjaka, čuvenog kadiju, vrhovni kadija u kod Abasija u hilafet je bio on. Njegov sin kadija Bagdada bio. Njegov sin kadija Bagdada, kako navodim Kathiru, al-Bidava Nihaya. Na osnovu njega čitav hilafet prima hanefijski medheb i bio u stoličnjem 500. godina. Zar kaže, Jahj ibn Adem, kaže, zar da ti, kaže, odbiješ, kaže, svjedočenje? Evo Jusufa. Pa kaže on njemu, kaže, odbit ću svjedočenje, kaže meni, jezam, ena salata, lejset minan iman. Svakog onoga koji bude smatrao da, kaže, namaz nije od vjere, od imana. Ko bude smatrao da namaz nije od imana, ja odbijam njegovo svjedočenje. Zašto? Namaz je od djela. A oni su sagradili osnovu vjeri. Djela, kaže, ne ulaze u iman. Reci, la ilaha illallah, ti si vjernik, nikad nemoj pas na srđu. Dođi nam, mi ćemo te gasolit. Dođi nam, mi ćemo te ukopat. Nemoj nikad klanjat. Nema problema. Sruši nam kabu ako hoćeš. Nema problema. Baci nam usav ako ćeš uzmaće. Nećemo te protekfiri. Samo reci la ilaha illallah. Kaže Šerik, odbijam, kaže, da primi svjedočenje svakog onoga koji bude smatrao da djela ne ulaze u iman. Maturidije kažu u iman se sastoji, kaže, od čega? Potvrde srca i jezika. Djela ne ulaze u iman. Zato ti. I ovo vam je rđa. Morđiza. I o tome ćemo nekad govoriti. To mora se govoriti o tome 20 predavanja samo o tome. Da vas glava zaboli, da vidite šta je sve se uplelo i šta je sve bilo u metu. O tome ćemo govoriti, inša Allahu ta'ala. Bidnila. Dakle, braćo moja draga, ako ćeš budeš učenjak, to uradi zbog čega? Da dobiješ poziciju i da dobiješ basiru. Da dobiješ jasni dokaze kroz koje hodaš.
bez obzira na šta se dogoditi sa tobom. Jer ti na Dunjaluka, braćo moja draga, na Dunjaluku si 50 ili 60 godina i ti završavaš. Gotovo. Kako ćeš završiti? Odisno je od tvojih dijela ili od tvojih riječi? Dijela. Moraš ti meni bolan 10 koliko hoćeš. Kod Allaha Đelešanuhu ulaziš u džene zbog dijela. Ulaziš u džehennem zbog riječi i zbog dijela. Nikako na nijednom mjestu u Kur'anu Allah ne Đelešanu, kada ga ne govori za nagrad, onih koji slušaju džene kaže da je to zbog onoga što ste vi rekli. Bima kuntum ta'melun. To je zbog onoga što ste vi radili na Dunjaluku. Nije rekao bima kuntum ta'kulun. Zbog onoga što ste vi govorili na Dunjaluku. Fino. Dersi nam. Dersi. Na Arafatu dersi. Na Arafatu ove godine dersi. Kroz 3 dana, 4 kad se vraćali prespavo saba. Hoži ogledao ga, kaže hrvi čovjek, on je zaklanja. A na Arafatu može dersi. Izlog, jedan koji je zapasen u muftistu, jedan dio radi, jedan dio... Bez dijela propadaš. Sa dijelom propadaš, kao je, ako je ne treba, a zbog njegovoga neposljedna također, također sam propada. Dobro. Sjećate se, braćo, da smo između ostaloga rekli čovjek će na sudnjem danu da bude sa kome? Koga bude volio. Koga si volio na Dunjaluku, sa njim će biti na ahiretu. S kome je tvoje srce vezano bilo na Dunjaluku, sa njima će biti na ahiretu. Ha. Jesi volio Kevserija? Mohamed Zaid al-Kevseri. Sa njim će biti na ahiretu. Ne znate vjerojatno ko je to. Ovo dobro znaju oni koji meni kažu da sam ja muđesim. Njihov imam je to. Njihov šejih i muhaddid. A vidjet ćete kasnije kad budemo se mjeta dotakli tih mesela, šta je taj insan. Ha. Ko, ako si volio Kevsera, bit ćeš sa njim. Volio si mama Buhariju, bit ćeš sa njim. Volio si Abdullah ibn Abbas, bit ćeš sa njim. Volio si Allahov poslanika, bit ćeš sa njim. Ha. Ali ta ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ili ljubav prema Allahu dželešanu, kako se ogleda? Kroz govor ili kroz praksu? Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Ako vi volite Allaha, fattabi'uni, slijedite onda poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Yuhibbukum Allah, kako smo rekli. Allah će vas voljeti. Ittiba'u, da nekoga slijediš, je li sa govorom ili kroz praksu? Da nekoga slijediš, da nekoga imitiraš u nečemu. Kako on izgleda, kako jede, kako spava, kako se ponaša sa ženom, kako se ponaša u društvu, kako klanja, kako posti. Jel to kroz govor ili kroz praksu? Ittiba'u. Slijedjenje biva kroz praksu. Govor može biti dokaz za tebe ili protiv tebe. Lima taqulun? Zašto ja i ljudi amen, ovi koji vjerujete? Zašto govorite ono što ne činite, ne radite? Kebure makten inda Allahem takulu ma la tefa'alu. Kaže, kako je ružno kod Allaha da govorite jedno, a to djela ne proprati. I na kraju, ako se ne varam tamo, samo smo bježno spomenuli govor Šejhul Islam ibn Tejmije u drugom tomu fetva, kad on kaže, između ostalo, kaže, govori se, da je došlo, znači, da je znanje, ko ne proprati znanje sa djelom, da je to poput čega? Stabla kojeg ploda nema. El ilmu bila ameli, ke šeđeri bila themeri. Kaže, djelo, znanje koje ne prati ga njegov praksa, jeste poput stabla voćke koja ploda nema. Pazite ovo, sa lance prenosilaca navodi Hatib al-Bagdadi ovaj rivajet od Abdullah ibn Mu'teza.
Abdullah ibn Mu'taz, ko bude mi znao ko je taj čovjek i šta je specifično vezano za njega, dajem 50 maraka. Sabraću. 50 maraka za onoga koji bude mi znao što je, ko je taj Abdullah el Mu'taz. Ha? 50. Stoja! 100 maraka. Samo dvije riječi kažeš. Gotovo. Nešto veoma značajno za ovoga insana bilo. Mu'taz, nije el Mu'taz. Umro je 296. godine po hijri. Odnosno, ubijen. Hadis. Halif. A šta je značajno za njega? Vlado je, kaže, samo dio dana. Samo dio dana, i odmah se ga prepuju. Ovo je što je zapravo, kad indiram, jel? Nije. Samo dio dana. Kad su mu došli u porodi hilafi da smijene halifu koji vidio prije njega, kaže, hoću ako kaže, neće se u mome hilafi to krv, kaže, kap, jedna kaže, onaj, bez grijeha da prolije. Pa su mu obećali, pristao. Nije prošlo par sati ubijeno. Šta je rekao on? On je rekao ove čuvene riječe kako navodi Hatib al-Bagdadi, al-ilmu bila ameli, ka šeđereti bila themereti. Ovo je njegov verze. Kaže, djelo bez prakse jeste poput voćke koja ploda nema. Zato on ga sredi. Između ostalog. Braćo, kaže Allah dželešanuhu, kaže Iblisu, le emle enne jehenneme minke, va min men tebi'ke, minhum ajma'in. Kaže, zaista ću ja da napunim jehennem sa tobom, i sa svim onim od njih koji te budu slijedili. Čuj, zašto da napuni džehennem? U džehennemu će, braćo, džehennem će biti napunjen. To dobro znajte. Allah dželešanu garantuje da će on biti napunjen. Zašto će biti napunjen? Između ostalo. S kome sam razgovarao o tome? Zato što će između ostaloga tijela onih koji će da budu u džehennemu biti obična tijela ili će biti ogromna? A ogromna će tijela da budu. Da što više azaba okuse. Lem le enne džehenneme mink. Zaista ću sad tome kada da napunim džehennem. Wa min men tebijak. Min humeđmaji. I sa svim onima koji se budu za tobom poveli budete slijedeni. Kogod mu se odazove? Čuj, zašto? Ko će mu se odazvati? Zar mu nije Allah dželešanuhu rekao usđud vilkuna lil melaiketi suđudu li Ademe fe seđedu ila Iblis, pa smo kaže naredili melekima, kaže učinite seđu Ademu, svi su to uradili, fe seđedu ila Iblise, osim Iblis. Eba ove stakvero kanimel kafiri, odbio je, uzohodio se i postao je nevjernikom. A kaže on, kale rabbi, ugvijennehum. Kaže, gospodar moj, kale rabbi, lima gvajteni. Kaže, zato što si me, kaže, gospodar moj, zato što si me, kaže, ti dao da ja budem u zabludi i da radim ovo što radim. Kao, pravda se ona lav. Ja ću se, kaže, potruditi da im ukrasim. Onima koji su na zemlji, ukrase koji postoje na dunjalu, koji da ih zavede. Bima vojteni. Zato što si ti, kaže meni, dao da ja budem u zabludi. A kaže, kale rabbi, gospodaru, kaže Bog, priznaj da mu je on Allah, gospoda. A vamo Allah kaže za njega, le em le enne džehenneme minke. Napunit ću džehenneme sa tom i onima koji su budati. Zašto? Jer si jedno govorio, a praksom to nisi priznao. Priznao si Allaha kao gospodara, a neposlušan si bio prema njemu. To znači, bez djela si propao. Kaže Allah dželešanu opisujući židove, i završit ćemo ovdje, jer vatno sam vam odužio, opisujući židove.
Kaže ellezine jebhalune. Oni kaže koji su škrti. Wa ya'muruna an-nas bil bukhli. I kaže ljudima naređuju da budu škrti. Wa yaktumuna ma ataahum Allah min fadl. I kaže skrivaju blagodati koje mi Allah dželešanu dao. U mnogim tefsirima ćete naći lancima prenosilaca od Muđahida ili Al-Katadi i ostali. Kažu, ovo se odnosi na one kojima Allah Dželešanu dao znanje, pa su ga, kaže, sakrili od ljudi. Bili su škrti u tome. Va jek tumunema atahum Allahum in fadl, pa su sakrili, kaže, blagodati kojima Allah Dželešanu dao. Kako su ih sakrili? I kako su bili škrti? I kako su ljudima ređile da budu škrti? Nisu praktikovali. I ljudima su naređivali da praktikuju. Nemojte praktikovati, nemojte pustiti bradu. To su vehabije. Nemojte dizati ruku namazu, to je vehabijska posla. Nemojte da pokrijete svoje žene da imaju duge haljine. To je vehabijska posla. Ujebhalune nasebi, vajamunu nasebi il buhli, i naređuju ljudima da budu škrti isto također. Ne daj da se u tvojoj kući zaživi išta o sunnete, ba, budi ovako tradicionalni islam bosanski, i ti ćeš u džennet, ko što nam kaže. Garantuje ljudima da će bosanski umet otići u džennet. Garantuje, kao vođa muslimana, da će bosanci da budu u džennetu. Ne moraš raditi. Samo se za njim povedi. Kaže Allah poslanik sa osaleme u hadisu koji je kod Buharije, najviše što se bojim za vas jesu, kaže, šta? Ljudi koji, učeni koji su u zabludi. Da te vodi on u džennet, bez djela, bez prakse, na čem je imao stanih za zoneme, rupa. Provalija. I znajte da se znanje ne može dobiti ako si mutekempir. Oh. Nećeš naći i omirisati znanje ako si oholnik. Nećeš ga naći. Sjećam se, braćo, jedan puta kad sam bio na... Sjedio sam sa jednom braćom u jednoj džami, bilo predavanje. Tu sad došli hođe, koji poznajem. Prođe pored tebe, kakvi, sjedio li, kakvi, ne poznajem. Kaže, meni ovaj brat, kaže, subhanallah, brat je, alhamda, učen. Kaže, zar je, kaže, ovo moguće? Nijedan da ti se poselami s tobom. Nijedan ti prođe ga, okej. Kao oni su učeni, a ja znam koliko je njihovo znanje. Nijedan od njih arapski ne zna. Nijedan. Da insan kad vidiš učenjaka, trčiš mu bolan da ne znaš arapski, znaš čovjek arapski, trči mu ljubi ruku. To jede prema učenom. Ispada, sad ti moraš ustati doma, selamu aleyku, ja ili ne? Ti doješ njima tamo da kaže, nijedan arapski ne zna. A kamo liš na drugu? Sasrifu an ayati alladhina takabbaruna fil ard, kaže Allah dželle šanu, i ja ću od mojih ajeta, kažu učenjaci Kur'ana i Sunneta, odvesti one koji se, šta, oholi na zemlji. O tome ćemo govoriti inshallah taala u našem sljedećem druženju. Kulu kavli hada, wa astaghfirullah li wa lakum.